Dobro večer, želim uvaženi gledalci pratite Pljevljsku hroniku za četvrtak 22. september. Na početku vijesti dana. Predsjednik opštine Pljevlje Rajko Kovačević prisustvovao zboru građana mjesne zajednice Šula. Opština Pljevlja povećava zarade zaposlenima koji nisu pravedno obuhvaćeni programom Evropa Sad. Dom za stare bez mogućnosti nabavke peleta. Apel lokalnoj upravi mještana ulice Oslobođenja. Klub dobrovoljnih davalaca krvi rudnika uglja Pljevlja i ove godine u sklopu obilježavanja Dana rudara realizuje akciju dobrovoljnog davanja krvi. Odigran šahovski meč rudnika uglja i Saveza slijepih. S jutra ujutru mraz. Problem prevoza mještana Šula do Pljevalje nazad traje nekoliko godina. Također, duži vremenski period mješteni su bez primarne zdravstvene zaštite u nekada jednom od najvećih rudarskih naselja u Crnoj Gori. Jer u ambulanti nema doktora i medicinske sestre koji su nekada ordinirali u ovom mjestu. Između ostalog, to su bile teme zbora građana Šula, kom je prisustvovao predsjednik opštine Pljevlje Rajko Kovačević i Dragoljub Mazalica i sekretarijata za privredu. Nekada su Šula bila nezaobilazno mjesto za okupljanje političke elite na svečanostima koje su organizovane u ovom mjestu, a na kojim su goste zabavljali elitni estradi jugoslovenski umjetnici. Rijetko kad su ovo mjesto napuštali prije zore. Danas je situacija sasvim drugačija. Zgrade oronule. Od 600 đaka u osnovnoj školi ostalo 18 koji su nam rekli da narednu fudbalsku utakmicu na malo većem terenu mogu da odigraju tek kada dođe ljeto, jer im nedostaje igrača. Uglavnom, staračko stanovništvo više godina je bez primarne zdravstvene zaštite, a prevoz koji je nekada od Pljevalja iz ovog mjesta polazio dva puta dnevno, više ne postoji. Vukola Kušljević, predsjednik mjesne zajednice Šula, sazvao je zbor građana na kome su centralne teme bile prevoz i nedolazak ljekara. Pa jedino što bi se moglo reći i što me raduje da smo počeli ovaj neki početak posle 10 godina, pa se nadam da će to ići bolje. Evo, čuli ste i predsjednika i zadovoljstvo mi je da je danas sa svojim saradnikom došao. Mi praktično krećemo od nule. Moramo ove rokove koje su neki obećati vezano oko glavna dva problema, a to je prevoz i zdravstvo, kao prve rešavati. I evo, za 5-6 dana predsjednik obećao da ćemo se naći kod njega da vidimo šta se tu uradilo. Mene što jedino tišti i boli je to da za 4 mjeseca, kad smo posljednji put bili na ovu temu, nije pomaknuto ni milimetra. Sastanku se odazvao predsjednik opštine Pljevlja, Rajko Kovačević, i Dragoljub Mazalica iz sekretarijata za privredu, kao i Dušan Kovačević, predstavnik Doma zdravlja Pljevlja. Šli ste sa dobrim namjerama da pokušate da riješite, rekao bih, jedan, da razvežete gordijski čvorac, tako da kažem. Pa mislim da ste dobro rekli. Dakle, jedan problem koji je, traje već dugi niz godina, pokušali smo da u razgovoru sa mještanima objektiviziramo i da pokušamo da nađemo način da ga prevaziđemo. Dakle, možda današnjem sastanku, odnosno ishodom današnjeg sastanka, nisu prezadovoljni svi mještani, jer nismo konkretizovali kako da riješimo njihov osnovni problem, a to je problem gradskog, odnosno prigradskog prevoza. Dakle, tu postoje razni limiti što se tiče lokalne samouprave. Pokušavali smo da riješimo problem prenošenjem ili uzimanjem nekih iskustava opština koje su to riješile. Međutim, u Crnoj Gori očigledno i tom trijažom smo ustanovili da veliki broj opština u Crnoj Gori ima problem sa gradskim i prigradskim prevozom. Ono što ja vidim kao jedan od najboljih načina za rešavanje tog problema jeste da lokalna samouprava formira organizaciono u bilo kom smislu jednu jedinicu koja će organizovati gradski i prigradski saobraćaj sa sopstvenim prevoznicima i sa sopstvenim kapacitetom. Dakle, sve ovo jeste premošćavanje problema koje može da kratkotrajno riješi problem, ali dugoročno i suštinsko rješavanje problema zahtjeva formiranje
gradskog i prigradskog saobraćaja. Opširnije u emisiji Aktuelno, koju emitujemo večeras su 21 sat, a reprizni termin zakazan je za petak, 23. septembra za 17 sati. Opština Pljevlja odlučila je da poveća do 30% zarade zaposlenima u opštinskoj administraciji kojima zarade nisu adekvatno povećane programom Evropa Sad, te da rebalansom opštinskog budžeta uskladi primarne prihode i rashode sa činjeničnim stanjem. Odlukom o izmjenama i dopunama odluke o zaradama lokalnih službenika i namještenika opštine Pljevlja propisan je dodatak na zarade zaposlenima na poslovima referenta, višeg referenta, samostalnog referenta, inspektora 1, 2 i 3 do 30%, ekspertskog i ekspertsko-rukovodnog kadra nivo 2 do 25%, vatrogasaca, spasilaca i ekspertsko-rukovodnog kadra nivo 1 do 15%. U zahtjevu za saglasnost koji je upućen Ministarstvu financija navedeno je da bruto lična primanja većine zaposlenih u opštini Pljevlja nisu mijenjana gotovo 15 godina, da ih je inflacija u ovom periodu značajno obezvrijedila, da su primjenom programa Evropa Sad zarade zaposlenih sa prvim nivoom kvalifikacije obrazovanja izjednačene sa zaradama zaposlenih sa četvrtim, petim i šestim nivoom kvalifikacije obrazovanja, što je uslovilo degradaciju školske spreme, odnosno obrazovanja, te da je prosječna neto zarada u organima lokalne uprave opštine Pljevlja u avgustu iznosila 651,37 eura, što je značajno ispod prosječno ostvarene zarade u Crnoj Gori. Također se navodi da većina opština u Crnoj Gori već primjenjuje sličnu odluku, te da su sredstva od 90.000 eura potrebna za realizaciju odluke obezbjeđena opštinskim budžetom. Od Ministarstva financija zatražena je saglasnost i na rebalans opštinskog budžeta, kojim je opštinski budžet planiran u iznosu od 23.657.529 eura, što je 3 miliona eura više od prvobitnog. U proces izrade rebalansa opština Pljevlja je ušla kako bi obezbijedila normalno funkcionisanje svih potrošačkih jedinica i kako bi bili umanjeni negativni efekti trendova na globalnom tržištu energenata, hrane i usluga i dijelom primjene programa Evropa Sad na privredna društva, čiji je osnivač opština, privredne subjekte, sportiste i poljoprivrednike. U obrazloženju zahtjeva na saglasnost upućenog Ministarstvu financija navedeno je da su primjenom programa Evropa Sad značajno povećani izdaci za neto zarade zaposlenih i smanjeno poresko opterećenje na isplaćene zarade, odnosno doprinosi za zdravstveno osiguranje i porez na dohodak fizičkih lica, kao i da su porasli tekući rashodi većine kapitalnih projekata uslijed rasta cijena građevinskog materijala, što je uslovilo povećanje kapitalnog budžeta za 1,178 miliona eura. Razlika između planiranog budžeta i rebalansa odnosi se između ostalog i na očekivana uvećanja prihoda od poreza na nepokretnosti u iznosu od 150.000 eura, uvećanje prihoda od koncesionih naknada u iznosu od 433.000 eura. Trenutno stanje u opštinskoj kasi je preko 6 miliona eura raspoloživih sredstava uz redovno izmirivanje svih dospjelih obaveza, saopštili su iz kabineta predsjednika opštine. Javna ustanova Dom starih Pljevlja u ovu grejnu sezonu ulazi bez obezbijeđenog ogreva. Prostorije doma se inače zagrijevaju kotlovima na pelet koga je nemoguće nabaviti u Crnoj Gori, a i u Pljevljima gdje je stacioniran jedan od proizvođača ovog goriva. Prošle godine dom za stara lica je preko tendera peletom snabdjevala firma Petrol, koja je to prekinula u januar 2022. godine sa obrazloženjem da nemaju peleta. Korisnici još nemaju problema, nego vjerojatno će, ako nastavi se ovakva situacija, će imati. Ali mi smo to pokušavamo da riješimo neke stvari da ne bi došlo do tih problema. Naime, problem je oko nabavke peleta. To je gorivo na koje se grije ovaj dom. Znači, imamo dva kotla, ali ne možemo da nabavimo pelet. Mi ga nabavljamo putem tendera, to je zakonska obaveza naša. Prošle godine smo nabavili od jedne firme Petrol, koja nije proizvođač nego distributer i koja je otkazala u januar ove godine dobavku jer nema peleta. Mi smo se snalazili, kako smo znali, kupovali na drugim mjestima
mnogo skupljoj cijeni, većoj cijeni nego dogovornoj tenderu. I tako smo izdržali ovu sezonu, napravili smo raskom taj ugovor, raspisali maj-junu novi tender za ovu sezonu, na vrijeme čak, i niko se nije javio na taj tender. Tad je već počelo da priča oko poskupljenja, oko inflacije, niko se nije javio, imao sam obećanja nekih proizvođača, ali nisu ispoštovali to. Mi smo obnavljali te tendere, dizali cijenu, tako da je zadnja cijena bila 310 eura bez PDV-a i bez prevoza. Ni to se niko nije javio. Nažalost, u kontaktu sa našim proizvođačem ne možemo da ne može nam obećati da će nas snabdijevati, a pogotovo ne tenderu. Tako dolazimo u jednu moguću problematiku, vrlo moguću, da nećemo imati čime da se grijemo. Meni je to vrlo čudno i teško da povjerujem da se institucije državne od velikog značaja gdje su osjetljive populacije, kao što su djeca i odrasli, stari i bolesni, znači zdravstveni osnovni domovi zdravlja, bolnice, vrtići, škole i domovi za stare, ne mogu da obezbijede i nemaju prvenstvo pri nabavci peleta. Znači država i ona naša i vlada, što je sasvim razumljivo opravdano, forsirala ovaj vid grijanja goriva. Znači da nešto ekološki zaštitimo ovu zemlju i atmosferu, ali nije naša mjere da obezbijedi mogućnost da se nabavi, da kupimo, ne da nam pokloni, nego da mi možemo kupiti. Direktor Stanković ističe da postoji alternativno rješenje grijanja na struju, ali dodaje da nije siguran koliko je to dobra alternativa obzirom na cijenu i mogućnost restrikcija u narednom periodu. Mi ćemo se nekako snaći uz pomoć našeg ministarstva, imamo neke kontakte, ćemo vam pomoći nešto da radimo. Nadam se da ćemo izdržati i da ćemo riješiti ovaj problem sa grijanjem, makar na struju. A ako budemo na struju, onda stvara se drugi problem. Ako ljudi pređu na struju, onda će biti restrikcija. Nema. 1. oktobra obilježava se Dan starih osoba, pa je ovim povodom planirana svečanost u domu. Koncert Kulturničkog društva Pljevlja i naravno sa preko Centra za kulturu, odnosno Gradski tamburaški orkestar, da li će lirike biti moći od tako negdje, mislimo to 30. septembra, negdje u petak, to negdje oko 2-14 časova. Ja bih volio da i vi, vam svaka čast, da i drugi ovi mediji dođu ovako da nas poslije pita imamo li kakvih problema, a ne samo kad nešto ružno i da samo izbace neke naslove koji daju povoda ljudima da, znači, i traže krivca tamo ovamo. Na kraju razgovora direktor Stanković je dodao i to da su vrata doma starih uvijek otvorena za sve, pa tako i za medije, i da su informacije iz ove institucije uvijek bile dostupne. Radovi na izgradnji cjevovoda visoke i niske zone od Pliješi do grada na dionici u ulici Oslobođenja, koje kroz kapitalni budžet finansira opština Pljevlja, počeli su 1. oktobra prošle godine. Rok za završetak radova bio je 100 dana, ali ni nakon godinu dana najduža ulica u Pljevljima nije asfaltirana. Posao vrijedan 189.000 eura koji izvodi podgoričko preduzeće Indel Inženjering na zamjeni cjevovoda u ulici Oslobođenja trebalo je da se završi krajem prošle godine. Međutim, zbog loših vremenskih prilika, radovi nisu dovršeni u predviđenom roku, a kada će se završiti, to i ne znamo. Za sada su kanali gdje su postavljene vodovodne cijevi preliveni šutom. Faruk Čidić, koji živi u ulici Oslobođenja, koja je inače najduža pljevačka ulica, apeluje na nadležne organe iz lokalne uprave, ako mogu, da udarne rupe preliju šutom, jer je prilaz do kuća skoro nemoguć. Ja bih zamolio nadležne u Skupštini opštine i koji se bave tim poslom da nam izađu u susret pored toliko vremena strpljenja i da bar naspu nam šutom ulicu dok ovaj taj asfalt i tender ne prođe. Zbog opravdanih razloga ja razumijem te tendere, ali više stvarno strpljenju je našem kraj. Tako da bi zamolio nadležne u Skupštini opštine da nam ovaj problem izađu u susret i na licu mjesta da pogledaju to i što prije riješe. Unaprijed zahvaljujem nadležnim organima Skupštine opštine Pljevlja. Gospodin Židić, to srećom da kažem, nije bilo nekih većih nesreća, nezgoda? Ništa nije bilo.
zahvaljujući strpljenju građana, ali počela je školska godina, sada djeca idu u školu i nadamo se da do toga i neće ni doći. Nadamo se da će iz lokalne uprave poslušati apel stanovnika ulice Oslobođenja koji su do sada bili strpljivi i izaći im u susret. Prema podacima Instituta za javno zdravlje, laboratorije su na osnovu 956 odrađenih uzoraka registrovali 144 novopozitivna slučaja infekcije SARS-CoV-2. U Pljevljima 3 nova slučaja. Od posljedica koronavirusa u posljednje 24 sata nije prijavljen nijedan smrtni slučaj povezan sa SARS-CoV-2 infekcijom. Do 15 časova prijavljen je oporavak kod 160 pacijenata. Ukupan broj aktivnih slučajeva u Crnoj Gori 1072, a u Pljevljima 22. Klub dobrovoljnih davalaca krvi rudnika uglja Pljevlja i ove godine u sklopu obilježavanja Dana rudara realizuje akciju dobrovoljnog davanja krvi. To je duga tradicija koju je jedino korona zaustavila na kratko. Klub dobrovoljnih davalaca krvi rudnika uglja Pljevlja pored ovih učestvuje na brojnim drugim akcijama dobrovoljnog davalaštva krvi i uvijek je spreman da pruži pomoć i podršku kada je to neophodno. Tim povodom gost jutarnjeg programa bio je Vasko Joksimović, predsjednik kluba dobrovoljnih davalaca krvi rudnika uglja. Mi tradicionalno povodom Dana rudara Crne Gore, samim tim i Dana rudara rudnika uglja Pljevlja, imamo tu tradicionalnu akciju davanja krvi. To je kao znak isticanja našeg postojanja, našeg značaja. Naravno, mi imamo podršku od svoje firme, od rukovodstva svoje firme, oni nas uvijek podrže. Mi se odazivamo vrlo rado na taj dan, kao što se odazivamo i uvijek kad je neophodno i potrebno. Tako da ćemo i petak 23. Imati tu akciju, ona će trajati od 8 do 12 časova. Imamo određen broj ljudi javljen da ne opteretimo ni transfuziju krvi, niti da se takmičimo koliko ćemo, ali ćemo jednu vrlo pristojnu cifru krvi dati u petak. Ono što je najvažnije kada je god potrebno, može se računati na vas. To je negdje, da kažemo, suština. Pa jeste, suština je da se mi uvijek u nevolji odazovemo. Inače smo kao rudari poznati kao humani ljudi. Malo smo opterećeni. Ova korona u zadnje vrijeme je dosta ljude usporila u smislu davanja, jer dosta je ljudi bilo i zaraženo, dosta je ljudi produžen oporavak od korone, dosta su se ljudi udaljili ovom koronom, pa se onda dešava da neka smo i mi u škripcu da obezbjedimo određenu količinu i krvi, ali se još uvijek snalazimo i pokušavamo da izađemo ljudima u susret. Mi smo prvenstveno dobrovoljni davaoci krvi za radnike rudnika uglja i članove njihovih porodica, ali eto, uskočimo nekad kad je neophodno i prema drugim ljudima koji su nevolji. Ovim putem apelujem na ostala privredna društva u Pljevljima da formiraju svoje dobrovoljne davaoce krvi, svoje klubove, jer kažem, može se desiti situacija da mi nećemo moći uvijek uskočiti kad zatreba i tako, pa eto, malo da animiramo i ostale da... Jasno, jer s obzirom da u Pljevljima ima dosta privrednih i javnih institucija koje broje veliki broj zaposlenih, ne bi loše bilo da svi imaju, jel' tako, klub gdje će ljudi moći dobrovoljno da daju krv, jer ipak krv je nešto što uvijek treba. Krv treba uvijek, nikad ne znamo kome treba i kad će trebati. Prema tome, ne možemo se mi oslanjati samo na 1, 2, 3 kluba u Pljevima i na Crveni krst koji stvarno pokriva i imamo i sa njim dobru saradnju. Ali kroz svoje iskustvo sa formiranjem tih klubova u javnim preduzećima, u organizacijama, sa većim brojem ljudi, automatski se olakšava i nalaženje, a i funkcionisanje uopšte
oko tih problema. U susret Danu rudara po tradiciji odigrao se šahovski meč između ekipa Rudnika uglja i Saveza slijepih. Ekipa Rudnika uglja u sastavu Rajko Knežević, Miloš Beljkaš, Maja Čabarka pa i Dragiša Laković bila je bolja i rezultatom 2:5-1:5 savladala ekipu Saveza slijepih Crne Gore koja je nastupila u sastavu Milan Ivanović, Radovan Damjanović, Boro Andžić i Hilmo Čindrak. Obilježavanje Dana rudara tradicionalno počinje šahovskim duelom ekipa Rudnika uglja i Saveza slijepih. To je tradicija duga preko 40 godina koja je nastavljena i ove godine. U ime Rudnika uglja Ade Pljevlja sve prisutne pozdravio je Bojan Krvavac, pomoćnik izvršnog direktora. Tradicionalno zapala me ta čast da već drugu godinu za redom otvaram ovaj turnir povodom Dana rudara. Dakle, ovo je 70. i neka jubilarna godišnica Dana rudara, dakle Rudnik uglja Pljevlja, AD Pljevlja, postoji u ovoj opštini i u ovoj državi već 70 godina, predstavlja okosnicu i jedan od stubova nosioca u energetici što se tiče Crne Gore. Dakle, kao i svake godine do sada i ove godine, Rudnik uglja Pljevlja je nastojao i tokom cijele godine, ali pogotovo u vrijeme održavanja Dana rudara, da potpomaže organizaciju i funkcionisanje raznorodnih i raznoraznih vjerskih organizacija, sportskih organizacija, humanitarnih organizacija, nevladinog sektora. Tako smo nastavili i ove godine. Zaista je zadovoljstvo što vas možemo i ove godine ugostiti. U ime Saveza slijepih Crne Gore obratio se predsjednik Andrija Samrđić, koji je istakao zadovoljstvo što Rudnik uglja pokazuje koliko je bitna inkluzija slijepih i slabovidih lica. Ovo je dokaz i plod jedne velike saradnje i ja također želim da vam u ime Saveza čestitam i Dan rudara. Također moram da se zahvalim Rudniku uglja koji zapravo organizuje ovaj turnir i koji ga finansijski podržava, što je jedan dokaz da osobe sa invaliditetom, u ovom slučaju osobe oštećenog vida, zapravo u Rudniku uglja imaju i partnera na planu socijalizacije, inkluzije i stvaranja mogućnosti za uključivanje osoba sa invaliditetom u redovne društvene tokove. I ovaj turnir zapravo jeste jedan simboličan primjer dobre prakse, na čemu svakako moramo zahvaliti i što moramo podvući kao nešto što se pokazalo dobrim i ispravnim. Ja ovdje također ispred Saveza slijepih želim da se zahvalim Rudniku uglja što je kao i u ranijem periodu, naročito u ovim vremenima energetske, ali i finansijske i ekonomske krize, izdvojio značajne količine uglja za organizaciju slijepih za Pljevlja i Žabljak, koje će naravno biti raspoređene članovima organizacije osobama oštećenog vida na teritoriju opštine Pljevlja. Ja zaista ne bih mnogo dužio, hoću da ostavim vremena učesnicima da otpočnu i u to ime još jednom čestitam i želim da bolji pobjedi. Vrijeme s jutra pretežno sunčano, na sjeveru tokom prijepodneva povećana oblačnost, po kotlinama magla, vjetar slabo umjeren, promjenjivog smjera u jutarnjim satima, na jugoistoku umjeren do pojačan, sjeveroistočni. Jutarnja temperatura vazduha od -1 do 14, najviša dnevna od 11 do 24 stepena. Za kraj vijesti dana. Predsjednik opštine Pljevlja Rajko Kovačević prisustvovao zboru građana mjesne zajednice Šula. Opština Pljevlja povećava zarade zaposlenima koji nisu pravedno obuhvaćeni programom Evropa Sad. Dom za stare bez mogućnosti nabavke peleta. Apel lokalnoj upravi mještana ulice Oslobođenja.
Klub dobrovoljni davalaca krvi Rudnika uglja Pljevlja i ove godine u sklopu obilježavanja Dana rudara realizuje akciju dobrovoljnog davanja krvi. Odigran šahovski meč Rudnika uglja i Saveza slijepih. Sjutra ujutru mraz. Toliko, uvaženi gledaoci. Hvala vam na pažnji i želim vam prijatno večer. Do gledanja.